Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove, zadatak za peti razred. Ako je alfa jednako 120 stepeni, 35 minuta, 25 sekunde i beta je 20 stepeni, 45 minuta, 35 sekundi, izračunaj pa sad imamo primjer pod 1 alfa plus beta, pod 2 alfa minus beta i pod 3 imamo alfa plus beta pa sve to podeljeno sa 2. Ajmo da rešimo prvi primjer, dakle imamo alfa plus beta. Prepisujemo alfa i betu, dakle alfa je 120, 35 minuta, 25 sekundi plus beta nam je 20 stepeni, 45 minuta, 35 sekundi. Kad sabiramo uglove, bukvalno sabiramo sve posebno stepene, posebno minute, posebno sekunde. Krenut ćemo prvo od sekundi, imamo 25 plus 35. Dakle, to će biti ukupno 60 sekundi. Sad imamo 35 plus 45 minuta. To će biti 80 minuta. I imamo 120 plus 20, a to je 140 stepeni. I sad kad dobijemo ovo ovako, uvek proveravamo da li možemo da zapišemo to u nekom drugačijem obliku. S obzirom da znamo da jedan stepen ima 60 minuta i isto tako znamo da jedan minut ima 60 sekundi. Ja ovdje imam 60 sekundi, što znači da ja tu u stvari imam jedan minut. Ta jedan minut ja mogu da dodam ovde, tako da ja više neću imati 80 minuta, nego ću imati 81 minut. Dakle, kad ovih 60 sekundi pretvorimo u jedan minut, onda ćemo taj minut dodati ovde kod ovih minuta i više neće biti 80, nego će biti 81 minut. E sad, kad pogledamo taj 81 minut, mi vidimo da u tome imamo neke stepene. S obzirom da jedan stepen ima 60 minuta, ja odavde mogu da oduzmem 60 minuta i da to pretvorim u jedan stepen, odnosno da taj jedan stepen dodam na ovih 140. I onda ću imati kao konačan rezultat 141 stepen. Ovdje imamo 81 minus 60, to će biti 21 minut. Ove sekunde više nemamo s obzirom da 60 sekundi je ravno 1 minut koji smo već uračunali kod minuta. I ovo je naš rezultat za alfa plus beta. Sad idemo na alfa minus beta. Dakle, prepisujemo iste uglove, samo što sad između stavljamo minus. Oduzimanje se radi dakle, na isti način kao i sabiranje. Dakle, moramo sekunde sa sekundama, minuti dakle, sa minutima i stepeni sa stepenima. E sad, kad posmatramo, ovdje imamo 25 sekundi, ovdje imamo 35 sekundi. 25 minus 35 ne može, tako da moramo da se poslužimo pozajmljivanjem. Pozajmljujemo tako što uzimamo od veće jedinice. Dakle, uzimam od minuta, oduzimam tu 1 minut, a ovdje dodajem koliko iznosi 1 minut, iznosi 60 sekundi. Pa ću ja ovdje umjesto alfe imati 120 stepeni, sad ovdje sam oduzela 1 minut, više nije 35 nego je 34, a ovdje sam dodala pa će biti 25 plus 60, što je 85 stepeni. Ovo ću za sad da prepišem, dakle 20 stepeni, 45 minuta, 35 sekundi. I to će dalje biti jednako. Sad imamo 85 minus 35. Kad pogledam minute, imam 34 minus 45. Dakle, tu sad imam problem jer ja to ne mogu da oduzmem, tako da i ovdje mora da se izvrši pozajmljivanje od veće jedinice. Dakle, oduzmemo od stepena, kažemo minus 1 stepen, a dodamo kod minuta koliko iznosi taj 1 stepen koji smo oduzeli, iznosi 60 minuta, pa će biti plus 60.
Dakle, 120 minus 1 je 119 stepeni. Ovdje će sad biti 94 minuta i prepišemo ovih 85 sekundi. I prepisujemo betu. I sad već može da se računa. Imamo 85 minus 35, to će biti ravno 50. Sad imamo 94 minus 45, 14 minus 5 bit će 9 i 8 minus 4 je 4, dakle 49 minuta. I ostaje mi 119 minus 20, to će biti 9 minus 0 je 9 i 11 minus 2 je 9, tako da imamo 99 stepeni, 49 minuta i 50 sekundi. I ostaje mi onaj treći primjer gdje imamo alfa plus beta, pa sve to u zagradi podeljeno sa 2. E sad mi smo u prvom primjeru već izračunali koliko je alfa plus beta, pa ćemo samo to prepisati. Dakle, 141 stepen, 21 minut podeljeno sa 2, da je jednako. Kada delimo, dakle moramo da delimo i minute i stepen u ovom slučaju sa brojem 2. Da bismo mogli da podelimo sa brojem 2, ta dva broja treba da budu parni brojevi. Ovdje imamo 141, da bi ja to namestila da bude deljivo sa 2, ja to moram da smanjim za 1. Pa ću odavde da oduzmem jedan stepen i prebacit ću ga kod minuta, odnosno dodat ću plus 60 minuta. Pa ću u stvari imati 140 stepeni i 60 plus 21 je 81 minut podeljeno sa 2. Sad imamo da su nam stepeni deljivi, ali kad pogledamo minute i dalje imamo neparan broj, tako da to i dalje nije deljivo. Da bi bilo deljivo, ja mogu da oduzmem 1 minut i da taj 1 minut pretvorim u 60 sekundi. Pa više neću imati 81 minut, nego ću imati 140 stepeni, 80 minuta i taj 1 minut ću pretvoriti u sekunde, odnosno upisat ću 60 sekundi podeljeno sa 2. I sad ovo već može da se podeli. 140 podeljeno sa 2 je 70, 80 podeljeno sa 2 je 40 i 60 podeljeno sa 2 je 30. I ovim smo rešili i ovaj treći primjer. To je to, pozdrav!